Treća kategorija ljudi koji su postigli pravi uspjeh jeste čovjek čije srce je vezano za džamiju. Mi muslimani Bošnjaci, ja sam Bošnjak i znam svoj narod, volimo džamije, ali kako? Samo ih graditi. Samo gradi, paša. Treba para za džamiju, evo. Hajdu džamiju! Allahu dragi, isto da stoji haubica na vratima i kogod u džamiju, njega haubica u glavu zvizni. Nemoj me sam, dragi, u džamiju. Imamo dobru džamiju, dobri su čilimi. Luster, znaš koliki nam je luster? Ideš li u džamiju? Nemam kad. Zato je kategorija 7 ljudi koji će biti u hladu arša, onaj čije srce je vezano za džamiju. Ne za Facebook, ne za wireless, ne za internet, za džamiju. Pokušajte nahraniti vaša srca. Vallahi, naše su duše gladne, naše su duše sirotinja. Otiđi u džamiju bez wirelessa i bez mobitela, ostavi ga kod kući, od akšama do jacije. Biće prvu noć nezgodno, cijelo vrijeme ćeš se fatat za džep, ali pokušaj jednu noć od akšama do jacije. Svi ljudi odoše kući, ima svjetsku, ima evropsku, trče životine, trče krave, trče ovce, sad se sve živo natječe.